približi se očekivani blagosloveni čas. Treći čas dana u koji se presveta Bogorodica imala predstaviti. U odaji biše upaljene mnoge sveće. Sveti apostoli uznošahu slavoslovlje Bogu. Sve besprekorna djeva ležaše na ukrašenom odru i spremna za blaženi odlazak. Ona očekivaše dolazak mnogoželjenog sina svog i Gospoda. I iznenada obasja kuću neiskazana svetlost slave Božije, od koje se pomrači sijanje sveća i užas popade sve kojima se to viđenje otkri. Oni videše krov kuće otvoren i slava Gospodnja silažaše s neba i gle, sam car slave Hristos sa bezbroj arhangela i angela približavaše se k prečistoj materi svojoj. Ugledavši približavanje sina, presveta Bogomati s velikom radošću kliknu reči svoje pesme. Veliča duša moja Gospoda i obradova se Bogu spasu mome, što pogleda na smernost sluškinje svoje. I podigavši se sa odra kao da ide u susret sinu svom, ona se pokloni Gospodu svome. Osjećajući neiskazanu radost od gledanja presvetlog lica premilog sina svog i Gospoda i prepuna ushićenja od preslatke ljubavi k njemu, ona predade presvetu dušu svoju u ruke sina svog. Pri tome ona ne osjeti nikakav bol, nego kao da zaspa slatkim snom. I odmah otpoče sve radosno i preslatko pojenje anđela, kome se čujahu često ponavljane od anđela reči Gavrilova pozdrava presvetoj djevi. Raduj se, blagodatna, Gospod je s tobom, blagoslovena si ti među ženama. I tako od svih nebeskih činova beše svečano praćena presveta duša Bogomatere nošena na rukama Gospodnjim u višnje obitelji.